Aktuelni saziv vlade Republike Srpske za godinu i po dana mandata nije uspio da se pozicionira u javnosti i stvori snagu institucije koju su njihovi prethodnici imali. Većinu ministara građani Srpske ne bi ni prepoznali, a njihov rad ima vrlo slab odjek u javnosti. Toga je svjestan čak i premijer. Za godinu i po dana mandata vlada Republike Srpske je barem uspjela da se sastavi, ali rezultati su izostali. Aktuelni saziv vlade Republike Srpske imenovan je u decembru 2022. godine. Međutim, taj saziv nije bio baš dugog vijeka, s obzirom na to da ministarsku fotelju nisu uspjeli da zagriju Dado Dogan i Dragoslav Kabić. Ova godina bi mogla biti ključna što se tiče rada vlade Republike Srpske, s obzirom na to da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik oročio mandat Radovana Viškovića na 2 godine. Naša anketa pokazuje da većina građana ne zna ni ko su, ni šta rade pojedini ministri u vladi Srpske. Znate li možda ko je Bojan Vipotnik, Senka Jujić? Ne, nisam nikad čuo. Ne zvuči vam čak ni poznato? Ne, nimao. Da li možda studirate? Studiram, da. Ministar prosvjete, ministar visokog obrazovanja, znate li ko su? Jel Višković. Znate li ko je ministar prosvjete? Ministar prosvjete, znam da je prije bila ona žena iz Tesića, kako se zvala? Natalija Trivić, jest. Ali ne znam ko je. Nekome možda poznato sada, ko je? Ne znam. Pa znam predsjednika vlade Viškovića. Pa skoro da ne poznajem. Denis Šulić, koji je na poziciji ministra trgovine i turizma, je moglo bi se reći iznenađenje javnosti s obzirom na njegovu prepoznatljivost. Među novijim imenima su i Željka Stojičić, koja je ministar prosvjete i kulture, iako se bavila financijama, i Željko Budimir, nepoznat široj javnosti prije dolaska na čelo Ministarstva za visoko obrazovanje i naučno-tehnološki razvoj. Određene kvalifikacije ima, ali je činjenica da bez političke podrške sigurno ne bi dobio priliku da uđe u vladu Srpske. Prije 10 godina novinari ne samo što znali imena svih ministara u vladi, nego su znali imena i njihovih sekretarica i vozača jer su preko njih dolazili u kontakt. Danas, nažalost, imamo osjećaj da su ministri, ne svi naravno, ali jedan dobar dio njih skupljen iz konca i konopca kao da se niko više ne želi uhvatiti tog posla. Senka Jujić, jedna je od ministara za koje građani nikada nisu čuli, a rukovodi resorom uprave i lokalne samouprave. Slična situacija je i sa Selmom Čabrić, koja je u resor porodice, omladine i sporta uletjela odmah nakon radnog mjesta u osnovnoj školi. Bojan Vipotnik, nasljednik Srebrenke Golić, prije dolaska u vladu nikada nije radio u ovoj sferi, a tako će izgleda i ostati. Efekti rada neće ostati upamćeni ni poslije Danijela Egića, koji je ministar rada i boračko-invalidske zaštite, dok će Miloš Bukejlović ući u istoriju kao ministar koji je udario na slobodu medija. Vojin Mitrović, dobro poznat široj javnosti iz afere Dva papka, sada je poznat po mijenjanju funkcija, a Alen Šeranić po enormnim dugovima u zdravstvu i masovnom odlasku zdravstvenih radnika. Zlatan Klokić, Nedeljko Čubrilović, Petar Đokić i Zora Vidović su očigledno odlučili da ne brišu svoja imena sa vrata u kabinetima. A o efektima rada najbolje govore milioni za predstavništva, aerodrom u Trebinju, enormna zaduženja i gašenja preduzeća. O radu ministara pred našom kamerom imao je šta da kaže i prvi čovjek vlade Srpske. Vjerovatno to što rade ne dijele sa javnošću, onda se stvara upravo ta slika da faktički ne rade ništa. Stižu neke i optužbe iz opozicije da se maltene ništa ne pitaju i da jedan samo čovjek rukovodi svim odlukama vlade Republike Srpske. Pa vjerovatno predsjednik vlade. Od novembra 2006. godine do danas zanimljivo je da je samo jedan ministar bio sa istoka Republike Srpske, i to Hercegovac Radivoje Bratić, koji je od 2006. do 2010. godine rukovodio resorom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede.